Kada bi tužilaštvo Bosne i Hercegovine radilo svoj posao i aktuelni načelnik Srebrenice Mladen Grujičić bi već jutros bio priveden za pokušaj rušenja ustavnog poretka u Bosni i Hercegovini, kazao je kandidat za načelnika iz inicijative Moja adresa Srebrenica, Alija Tabaković. Naime, Grujičić je nakon odluke Centralne izborne komisije BiH o poništenju izbora u Srebrenici te odluke suda BiH o odbijanju žalbe pozvao na odcjepljenje RS-a. A da u ovakvim izjavama ima elemenata krivične odgovornosti, smatraju i pravni eksperti. Sve je to moguće u jednom danu, u jednom gradu, jer ništa nije kako treba. Cik je rekao da izbori nisu validni, a rezultati ne mogu biti potvrđeni. Žalbama se pozabavio i sud BiH, koji je utvrdio da će ipak izbori u Srebrenici biti ponovljeni. Ništa ne bi bilo sporno da aktuelni načelnik općine Srebrenica, Mladen Grujičić, nije kazao da je odluka suda zapravo politička i da RS mora da se osamostali. Ovim skandaloznim odlukama se pokazuje da Bosna i Hercegovina ne liči na državu i da RS mora da se osamostali, jer nema života sa onim koji omalovažava, osuđuje i ignoriše sve što je srpsko, želeći da nametne apsolutnu vlast i zakone koji odgovaraju samo Bošnjacima. Grujičićev poziv na odcjepljenje RS-a, pozive na rušenje ustavnog poretka zemlje, jedna je od reakcija pristiglih odmah nakon ovih izjava. Ovakve poteze tretira krivični zakon BiH, djela protiv integriteta zemlje, napad na njen ustavni poredak, upotrebom sile ili prijetnjom da se odcijepi dio njene teritorije i eventualno pripoji nekoj drugoj, objašnjava profesor ustavnog prava. Ovdje se dešava izjava zvaničnika koja ostvaruje apstraktnu opasnost, koja potiče na stvaranje preduzimanja kažnjivih pripremnih radnji koji jesu čisto krivično djelo. U ovom kontekstu i ovoj situaciji naravno da je obaveza tužilaštva Bosne i Hercegovine da reaguje ex officio. Mi imamo kontinuitet nedjelovanja tužilaštva i također pored aktivnosti koje izostaju od strane tužilaštva, ono što bi bilo vrlo važno da nadležni disciplinski tužilac pri Visokom sudskom tužilačkom vijeću procesuira nedjelovanje tužilaštva. Zaboravio, kažu Srebreničani, Grujičić kako je upravo on omalovažavao žrtve, stravičan genocid nedjela protjerivanja, silovanja, ipak izborna mašinerija pokazala je zube. Uradit će sve da negacija bude i posljednja faza genocida, makar i preko neregularnih izbora. No reakcija ne smije izostati, kažu u Srebrenici. Mladen Grujičić je jedan od tih opšte poznati javnosti da je Radovan Karadžić njegov politički idol, da je Ratko Mladić za njega heroj, da je u kampanji hodao sa Vojislavom Šešeljem i tako dalje, međutim nema adekvatne sankcije. Dakle, ta osoba devijantnog ponašanja treba biti promptno procesuirana od strane državnog tužilaštva za narušavanje ustavnog poretka, jer on poziva iz pozicije načelnika opštine, dakle nekoga ko zvanično obnaša funkciju unutar struktura ove države, poziva na odcjepljenje. Dakle, to treba da rezultira pozivom državnog tužilaštva ili eventualnom sankcijom od strane OHR-a da takvi političari mogu uopšte obnašati neke od javnih funkcija. A u poništenim izborima u Srebrenici još će se voditi polemika, naročito o tome što su poništeni na 26 redovnih birališta, dok se nije tematizirala priča o glasovima dijaspore. Veći dio glasača iz inozemstva, podsjećamo, kasno je dobio glasački materijal ili ga nije dobio nikako. Time nisu iskoristili svoje demokratsko pravo ili su ga iskoristili prekasno zbog birokratije. Pošta je jako dugo putovala i u odlasku i u povratku. I sad striktno su birokratski se držati toga. Samo ono što je došlo 10 dana nakon dana izbora, što zaista piše u našem pravilniku, nije u skladu s ovim što smo mi sada donijeli. Znači, mi pomiramo izbore, oni će biti, ne znam, u aprilu mjesec, ima dovoljno vremena, ili da se ponovo obnovi cijeli postupak glasanja dijaspore, ili da to što je došlo, pa i mimo roka da se prebroji. Demokratska volja naroda, kaže struka, mora biti ispoštovana, a njeno prekrajanje malverzacijama ne smije biti odobreno, baš kao što kažu, ne smije biti izignorisan ni poziv na osamosteljenje RS-a.